Dobar dan želim svima. Hvala vam što ste danas došli u Media Centar na debatu na kojoj ćemo govoriti o uspjesima i problemima u radu opštine Klokot Vrbovac posle najnovijih lokalnih kosovskih izbora koji su završeni u novembru mjesecu. Ovu debatu organizuje produkcija New Press uz podršku Kancelarije za zajednice vlade Kosova kojoj se ovim putem zahvaljujem. Na ovu debatu kao učesnik bio je najavljen i gradonačelnik opštine Klokot Vrbovac, međutim zbog neplaniranih aktivnosti nije mogao da doće. No, poslao je tu adekvatnu jednu mladu garnituru, pa ćemo da vidimo šta je, kako funkcioniše opština Klokot Vrbovac, bolje ili gore, koji su problemi u njenom radu i koji su uspesi, jer prošlo je već više od pola godine kako su na vlasti. Posebno pozdravljam naše današnje paneliste, predstavnika opštine Klokot Vrbovec, to je gospodin Nebojša Vesić, koji je šef kabineta gradonačelnika Srećka Spasića u opštini, gospodin Hidajet Ahmeti, koji je direktor administracije u opštini. Sa nama je danas i gospodin Nikola Nojkić, koji je direktor za budžet i financije. Mlad čovjek, a raspolaže novcem, vidjet ćemo kako raspolaže s njim. I sa nama je danas još jedan mladi direktor, to je gospodin Miroslav Solić, koji je direktor za zdravstvo, socijalne pitanja, obrazovanje, kulturu, omladinu i sport. Jesam li sve nabrojala? Dobro. Hvala vam još jednom što ste došli. I da krenemo odmah od gospodina Vesića, koji je i zadužen od gradonačelnika, da nam ukratko kaže šta ste našli kada ste došli u opštinu, s obzirom da je ovo druga garnitura, znači pre vas je na vlasti bio SLS, odnosno gradonačelnik je bio iz Samostalne liberalne stranke, znači šta ste našli u opštini, šta ste uradili do sada, od kako ste došli na vlast i sa kojim se problemima susrećete. Izvolite, gospodine Vesiću. Prvo bih želeo da pozdravim vas kao domaćine, da pozdravim cenjene predstavnike medija ovde. I sami ste, Anđelka, na početku rekli da je mlada garnitura, očigledno da ja ovde malo pravim razliku tu, međutim, eto, snaćemo se nekako. Verovatno, naši gledalci i učesnici ovde na ovom panelu znaju i čuli su dosta toga o našoj opštini. Dakle, opština Klokot je jedna multietnička opština koja se nalazi u Kosovskom Pomoravlju i broji negdje oko 5000 stanovnika. Mi smo formirani planom o decentralizaciji Martija Ahtisarija 2010. godine. I kao što ste i sami u uvodnom izlaganju rekli, mi smo, eto, ta druga garnitura vlasti koju je narod odabrao da rukovodi ovom opštinom. Evo ono šta smo zatekli i sa kojim se problemima suočavamo, ja mislim da će biti dosta toga da se priča u ovoj novoj debati, ali evo ja kao šef kabineta, predsednik opštine, mogu slobodno da kažem da se ni ja, ni predsednik opštine, verujem i učesnici današnje debate ovde koji su sa mnom, nisu nadali da će se zaista susresti sa gomilom problema sa kojim smo se zaista susreli kada smo preuzeli rukovođenje opštinom Klokot Vrbovac. Dugovanja su ogromna, o tim dugovanjima će malo više direktor financije da priča. Samo ću da kažem da smo procentualno najzaduženija opština na Kosovu. Ta dugovanja jeste da iznose 300.000 evra, međutim, ako se zna da opština Klokot ima budžet od nešto više od 700.000 evra, to je zaista velika svota novca sa kojom se garnitura naše vlasti suočava. Ne bih puno da dužim, biće dosta prilike da u toku ove diskusije, u toku ovog panela, eto, se ubacim i kažem koju reč i odgovorim na sva ostala pitanja koja će, verujem, uslediti. Hvala. Gospodin Hidajet Ahmeti, rekla sam vam malo prije, direktor administracije, pa će sada da nam kaže šta je on kao direktor administracije tamo zatekao, kako su se radili razni ugovori, kako su se ljudi zapošljavali, koliko ima sada zaposlenih ljudi i uopšte kako funkcioniše sada trenutno opštinska administracija u Klokotu, odnosno u opštini Klokot Vrbovec. Izvolite, gospodine Kenti. Fillimisht i përshëndet do mund gjithë dëgjuesit e televizionit Media Center. E falemdore për ftesën do mund që të opnin pasqyrë do mund rrëth funksionimit komunës Klokotit. Unë do të flasë përgjithsi për funksionimin e administratës komunale.
Prej momenti që kam marrë domthonë këtë pozitë, kam gjetë shumë probleme të cilat kam hasur në vështirësi të mëdha dhe jam mendu vazhdimisht që të kalojmë këto probleme. Fillimisht kem hasur probleme sa i përket objektit, domthonë që kem funksionuar në dy objekte fizikisht ndara, të cilat ka qenë pamundësi e buxhetit komunës për të paguar këto dy objekte dhe me mundësi tona dhe përpjekjet tona, në bashkëpunim me kryetarin e komunës, zotri Streçko Spasic, kem bë marrëveshje me Ministrinë e Mirëqenies Sociale, që objekti bazë, objekti numër 1, cilin kem qenë të vendosur, para pak muajsh, para 2 muajsh, kem kalu në qendrën për Mirëqenies Sociale, e cili kem marrëveshje me Ministrinë e Mirëqenies Sociale, përkohësisht, domthonë për 2 vite që ndrem aty. Është një lehtësim sa i përket buxhetit komunës, sepse komuna e Kllokotit nuk ka pas mundësi dhe ka qenë e papërballueshme sa i përket buxhetit komunal. Dhe prap muaj më thonë që nuk ka një zgjidhje, se prap jemi dy objekte fizikisht ndara, po e vetmi arsye që cilën e kem shfrytzuar dhe e vetmi arsye që kem dalë te objekti tjetër është ikja e qirasë madhe e cila ka qenë e papërballueshme për komunën e Kllokut. Po duhet të flas pak edhe për shërbimet publike, për shkak se në komunën e Kllokotit drejtoria janë të stërngarkuar. Unë personalisht domthonë jam drejtori administratës personale dhe shërbime publike. Kam bërë përpjekje domthonë që ta shtin funksion domthonë ndriçimin publik, po për shkak të borxheve të mëdha të trashëguara nga qeveria e kaluame ka qenë e pamundshme, sepse komuna e Kllokotit me buxhetin që ka domthonë është e pamundshme që të shtim funksion, të funksionalizoj ndriçimin publik. Po për vitin 2015 me planifikimin e buxhetit do të bëjmë përpjekje që të funksionalizojmë ndriçimin publik për sigurinë e qytetarëve të komunës së Kllokotit. Sa i përket personelit në përgjithësi, mendoj se kem probleme edhe aty, është një staf jo adekuat, i cili nuk i plotëson edhe as shumë kriteret. Po në këtë rast kisha dorësu ta falemderoj i kapin dhe ose bejnë cilën kemë bashkëpunim dhe kemë bërë trajnimet shumëta mënyrë që të ngritet kapacitetet e zyrtarve komunal dhe që të mos kemë në tarmën problemet, të kalim problemet që të ngrisim cilësin e shërbimeve ndaj qytetarve për atë cilën jemi edhe të tjirën. Nuk kisha dorësu ma shumë të zgjasë nëse ka pas fjallëve do mund të drejtorit të financave dhe të arsimit, mund të diskutojmë, për çdo gjë që intereson panelistëve, mund të pyesin dhe jam i hapur për diskutim. Faleminderit, hvala gospodine Ahmeti. Gospodine Nojkiću, čuli smo sada u uvodnom izlaganju gospodina Vesića i malo nešto između redova kod gospodina Ahmetija, da, znači, rekli ste da, rekao je gospodin Vesić da je opština Kllokot najzaduženija, od svih kosovskih opština, jesam dobro razumela, procentualno. Pa nam recite vi, ima li sada opština Kllokot para, kakvo je stanje u budžetu i ja razumem zaduženje, mislim, svi mi dugujemo i obični građani duguju, a da li ste vi naišli tu možda i na neke pronevere, odnosno na zloupotrebu tih sredstava? Da, hvala vam, pozdrav za sve vas, pozdrav za sve gledalce. Prvo ću reći o budžetu koji nam prethodi za sledećoj godini, znači to radi se o godini 2015. Budžet opštine Kllokot iznosi za 2015. godinu 795.000 eura, oko 795.000 eura, od kojih su 707.000 iz vladinog granda i 86.000 iz sopstvenih prihoda. Tako je tačno što je gospodin Vesić napomenuo da opština Kllokot je najzaduženija opština procentualno na Kosovu. Samim mojim dolaskom na mesto direktora budžeta i financije zatekao sam dug od 300.000 eura, koji je nakon toga narasao prilikom prikrivanja faktura. Znači, trenutno smo dužni oko 350.000 eura. Imali smo par prinudnih naplati od strane Trezora. Imamo takođe komisiju koja je formirana od strane Skupštine za utvrđivanje eventualne zloupotrebe od 2010. do 2013. godine. Komisija je otkrila sumnju da kod 5 predmeta da postoji zloupotreba. Slučajevi su prijavljeni u Osnovno javno tužilaštvo. Osnovno javno tužilaštvo radi na tome, tako da...
Samo mi recite, ko je prikrivao te fakture? Rekli ste još 50.000 na osnovu prikrivenih faktura. Da, prošla vlast ili... Pa da, od strane prošle vlasti. To pričamo 2013. godinu unazad, znači. Da. Dobro, hvala. Jeste li još nešto? Ne, hvala. Hvala. Mikrofon samo. Gospodine Stoliću, vi mladite čovjek, imate zaista puno zaduženja, kako sam ja nabrojala. Recite, ne znam odakle da počnem. Pa vi ocenite šta ćete. Kako funkcioniše tamo kultura, kakav je položaj omladine, sport, kakvo je stanje u zdravstvu, znači vi odlučite šta, o čemu ćete da pričate. Hvala, dobar dan. Pozdrav za sve gledalce i produkcija New Press. Ovako. Što se tiče obrazovanja, obrazovanje je krenulo bez nekih velikih problema, sem što je kasnilo u Mogili zbog renoviranja škola. U Vrbovcu je završeno renoviranje škole, to je projekat finansirala Evropska komisija u vrednosti od 205.000 evra, za koji dan po dinamici radova treba da počne izgradnja nove škole u Klokotu, koje isto finansira Evropska komisija u vrednosti od 500.000 evra. Isto tako, treba da počne i opremanje Doma kulture u Klokotu. Isto to finansira IOM, Organizacija za migraciju. U saradnju sa novim programom Aktom i opštinom treba da počne izgradnja centra za mlade u Klokotu. Neki projekti nisu mogli na početku se realizuju predviđeni iz prošle godine zato što su stigle sudske odluke gde su nam skinuta sredstva koje su planirane za ove godine. Toliko. Znači, izvolite, gospodine Nojkiću. Ja bih teo još malo u vezi budžeta. Budžet nam je znatno smanjen u odnosu na 2013. i 2014. godinu. S obzirom da po meni je to sramota da nasledimo dug, takav dug, a sa tolikim budžetom od prethodne vlasti. Mi sa ovim skromnim budžetom izmirujemo sve obaveze, osim kirije koje trenutno boravimo u toj zgradi. Znači, nema ni jedna neplaćena faktura što se tiče od samog dolaska novog gradonačelnika. Svi su dugovi izmireni. Čak i pojedine fakture su izmirene iz prethodne vlasti, koje su stvarne i za koje smatramo da su legalne. Dobro, hvala gospodine Nojkiću. Rekli ste da tamo ima, da je komisija pronašla zloupotrebe. Koliko znam, vaš bivši gradonačelnik je sada savjetnik u Ministarstvu za lokalnu samoupravu. Pa eto, možda recimo jedno pitanje za nekog od vas ko bude želeo. Kakva je saradnja opštinske strukture opštine Klokot-Vrbovec sa centralnim vlastima? Eto da počnemo recimo od Ministarstva lokalne samouprave tamo gde je ministar Srbin, ali naravno nevezano. Kakva je uopšte saradnja sa centralnim nivom? Jer 2012. godine kada su ovde nama gostovali prethodna garnitura vlasti u vašoj opštini, rekli su da imaju problema u saradnji sa centralnom vlašću. Kakva je sada tu situacija? Može li neko da nam kaže? Evo ja ću. Ne samo sa Ministarstvom lokalne samouprave i ne bih se ja složio sa tom vašom konstatacijom, Anđelka, ministarstvo koje vodi Srbin, ministarstvo koje vodi Turčin. Ne, ja sam samo pitala, kao primer sam uzela njih. Ok, mi sa svim ministarstvima i sa svim centralnim institucijama imamo profesionalnu saradnju, dakle izuzetnu saradnju. Znači to se promenilo u odnosu na prošlu garnituru. Oni su se žalili, imam zapisano, da nisu dobro sarađivali. Mi smo otvoreni za saradnju sa svim ministarstvima, dakle koje funkcionišu u sistemu vlade Kosova. Ja ću samo napomenuti da i sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu i sa ostalim resornim ministarstvima mi smo otvoreni za svaku saradnju, mi sve ono što se traži od nas, sve one profesionalne stvari koje trebamo da ispunjavamo kao jedna lokalna samouprava, mi to i činimo. Ja ću spomenuti sada da smo, evo, o svim tim problemima sa kojima smo sada upoznali javnost ovde, mi smo sve to nakon dolaska nove garniture vlasti, dakle nakon
našeg dolaska u opštinu, mi smo sa svim ovim problemima upoznali sva resorna ministarstva, dakle i ne samo ministarstva lokalne samouprave, ministarstva financije, upoznali smo i relevantne međunarodne institucije, upoznali smo američku ambasadu, britansku ambasadu i da već ne nabrajam. Ja ću spomenuti da i pored toga mi zaista imamo velikih problema sa opštinskim zemljištem. I pored dobre volje i pored toga da mi apliciramo, da mi tražimo, apliciramo na raznoraznim projektima, nama nedostaju neke osnovne institucije za rad i funkcionisanje, normalno funkcionisanje naše opštine, ali mi nemamo zemljište gde bi izgradili, evo primjer radi Centar porodične medicine, projekat koji nam je prošao kod međunarodne zajednice. Nemamo zemljište gde bi izgradili novu zgradu osnovne škole u Klokotu, vatrogasni dom i ostale institucije koje nam sleduju, dakle sa kojima bi normalno funkcionisala naša opština. Dakle, pored svih ovih problema o kojima su pričali moji prethodnici, ja ću da kažem da lokalna samouprava i naš gradonačelnik Srećko Spasić na čelu, mi ne sedimo skrštenih ruku, naprotiv. Gospodin Stolić je nabrojao neke projekte koji su prošli, dakle, i neki projekti za koje smo već aplicirali kod donatora, i nećemo sedeti, kao što rekoh, skrštenih ruku, već ćemo sve ono što smo obećavali u predizbornoj kampanji, to delimično ili u potpunosti pokušat ćemo da to ispunimo i našim građanima se predstavimo u najboljem svetlu, onako kako smo i obećali. Gospodine Vesiću, ko je vlasnik tog zemljišta, pošto ste rekli da vi nemate... Kosovska agencija za privatizaciju ili KPA, kako se već to profesionalno zove. Eto, to je. Sa njima imamo jedan veliki problem, dakle, to je zemljište koje je, možda Stolić bolje zna o tome, koje je bilo ranije vlasništvo društvenog preduzeća Klokot Banja, dakle, imali smo i tu zemljište koje je to društveno ili kako se već ranije zvalo, međutim, sve je to sada pod Kosovskom agencijom za privatizaciju. Evo, sada ne bih upotrebljavao neke teške reči, ali zaista ja apelujem na sve institucije, relevantne institucije u Prištini, relevantne institucije međunarodne zajednice da nam izađu u susret i da pogledaju sve ono što smo im pisali proteklih meseci, apelovali na njih da se vrate u arhivu i pogledaju to sve da bi naša opština zaista mogla normalno da funkcioniše. Dobro. Kako sam shvatila, znači postoje ta dva problema. Dva problema ste istakli, to je budžet, mali budžet i problem sa vlasništvom nad zemljištem, odnosno problem u saradnji sa Kosovskom agencijom za privatizaciju. Možda neko od vas da nam kaže, moja koleginica trebala da postavi pitanje, ali kaže da ga uvek postavlja pa je odustala, pa ću ja da vas pitam, koja su po vama, koji su vam najveći uspesi za ovih koliko? 9-10 meseci od kako ste na vlasti. Opet ću ja tu. Jedan od naših najvećih uspeha, bar za mene i za kabinet gradonačelnika, jeste taj što smo taj sistem, kako da se izrazim, javnih usluga i sistem mnogo bolje uredili nego što je to ranije bilo. Dakle, nema više u našoj opštini da stranke ili građani kada budu dolazili da za svu potrebnu dokumentaciju, nema više tih redova, nema više dođi sutra, nema više na pauzi sam, nema više, nego smo to uredili i ja sam zaista ponosan na sve to što naša opštinska administracija na čelu sa ovim mladim gospodinom ovde izuzetno dobro funkcioniše, izuzetno dobro je to uokvirila i to je nešto što bi mogli da se ponosimo. A ponosni smo i na to, znamo da smo mi, znate i sami da smo mi multietnička opština i da smo opština koja je primer zajedničkog života i tolerancije na Kosovu ovde. Dakle, nema tih međuetničkih incidenata, nema tih srpsko-albanskih prepucavanja i, ne daj Bože, nekih težih incidenata. Mi smo ponosni na to i mi ćemo i nadalje raditi na tome da budemo zajednički i da zajednički delujemo i zajednički nastupamo. Dobro. Gospodine Nojkiću, hteli ste nešto? Da, pa kao najveći uspeh, ja bi opet o parama, kao najveći uspeh vidim to što je gradonačelnik u saradnji sa svima nama sve troškove sveo, znači, na neki minimum i gde smo, ja ću ponovo da se vratim na prethodnu vlast, od strane prethodne vlasti
zatekli vozni park u katastrofalnom stanju. Sa ovakvim budžetom i sa ovakvim troškovima mi smo uspeli da sve to popravimo, organizujemo i sada normalno funkcionišemo. Troškovi smo stvarno sveli na minimum i normalno funkcionišemo. Hvala. Dobro, hvala. Evo možda da pitamo gospodina Ahmetija, koji je tamo direktor administracije. Rekli ste, pohvalno ste se izrazili, rekli ste da to sada funkcioniše odlično, pa ja nisam malo pre čula da li je rekao gospodin Ahmeti koliko tamo imate zaposlenih ljudi i da li su ugovori javni, da li su konkursi javni ili se prima po principu svoj svoga. I drugo, rekli ste, ako sam dobro shvatila, vi nemate ni pauze tamo, znači vi ste pravi servis postali, kod nas ima pauza od 12 do 1 u Gračanici i ne možete ništa da završite u tom periodu. Fillimisht për ndërlidha me parafolësit e mi, që e cekën se në fillim do më në ordin në pozitën tim dhe në orë në pozitën e drejtorve tjerë, ka qenë gjendje katastrofike, sa i përket parkut, veturav, sa i përket sigurimit fizik i cili ka qenë në mbikëqyrën e kompanisë private. Jemi mundu 100% të reduktojmë shpenzimit sa i përket veturav zyrtare, edhe kjo ka ndodhë 200% domon reduktimi të shpenzimeve sa i përket veturave zyrtare, reduktimi në sigurimin fizik të objektit, i cili ka ndodhë domon në ordin në pushtet. Dhe sa i përket punës domon përgjithësi të administratës komunale është funksionale, përshka kë gjendjes cilën e kem gjetë, jemë nu domon me gjitha fuqin fizike dhe intelektuale të te kalujmë këtë problemë. Ka pas probleme në gjendjen civile, do mon problemi është paracit se me ordin e librav om, do mon nga shteti Serbis, po me gjendjen e cila kam bizotru, atër jo mundu maksimalisht të japë fuqin time intelektuale dhe të ngres cilësin e shërbimin dhe qytetarve dhe kjo është duke ndodhë të ashtë. Në momentin që ka no libra tom nga shteti i Serbis, atër konfirmu komisionin i cili mirë do mon me dhonat dhe përputin e dhonat cilat nuk jenë përput me dhonat do mon libra që ka no nga shteti i Serbis. Mendoj se tash është funksionale, kem probleme do mon mundohem që ti të kalojmë dhe kem arritu një pjesë të në ti të kalojmë, po do të punojmë vazhdimisht, do të japim maksimumin që ti të kalojmë këto probleme dhe në të ardhmen të funksionoj mënyrën që shikohije dhe të jem qërbim qytetarve të komunës Llokutit. Hvala. Niko od vas četvorice nije spomenuo, meni se čini infrastrukturu ili ja nisam dobro pratila. Šta je sa infrastrukturnim projektima? Dokle se došlo? Je li urađena zgrada opštine ili nije? Kakva je situacija sa putevima, sa kanalizacijom, sa osvjetljenjem? Može li neko tu da nam kaže nešto? Žele? Vi ćete, izvolite. Opet ću napomenem da zbog dugova iz prošle godine, za ovu godinu su nam skinuli veliki broj sredstava, tako da planirani projekti za ovu godinu ne mogu da se realizuju, ali ostale sredstava smo potrošili za participaciju pomenutih projekta, znači za centar porodične medicine i za participaciju kupovine kamiona za čišćenje ulica i snega. Što se tiče zgrade opštine, to je trebalo da se završi još 2012. godine, ali zbog problema sa izvođačima radova, projekat još nije završen iz Evropske komisije, još ništa nismo dobili konkretan odgovor oko kad će to da se završi. Mislim da su zvali pre jedno dve nedelje kao da vrše nek presek stanja ili da započnu sa radovima, ali znači, ostalo je samo na razgovor, a do sada je slotirano dovoljno puta rađeno osvetljenje, ali zbog ogromnih dugova osvetljenje ne funkcioniše. Izgradnja kanalizacijne mreže ostala je još samo u Vrbovcu i delimično u Mogili, znači u Klokotu i Grnčaru je izgrađena, pošto naša opština se sastoji od četiri sela.
Hvala. Ja ću samo da se vratim opet na 2012. godinu, na 17. oktober, kada je ovde gostovala prošla vladajuća garnitura u vašoj opštini i gospodin Saša Mirković je tada izjavio da su na teritoriji vaše opštine tada, znači 2012. godine, asfaltirani svi putevi, da je urađena kanalizacija, osim 30% kanalizacije u selu Vrbovac, znači niste se, daću vam posle reč, da je urađeno završeno obdanište, da je urađena kompletna ulična rasveta, da je zgrada opštine pri kraju, kao i zgrada policijske stanice. Znači, to je izjava gospodina Mirkovića, izvolite. Došlamo do lidh me kanalizimi dhe funksionimin e ti. Kanalizimi është ndërtuar, domohon, për mes komunës Vitinjës, akoma pa u formu komuna e Klëkutit, cilë ka punu grupi punus në formimin e komunës Klëkutit. Kanalizimin përgjësi është jo funksional, dhe do më me thonë që në fshatin Vërbovec, vëqë që do më në përqendër ka lën kanalizimi, kurse pjesët tjera, do më 70% e punës është e papërfundumet. Në fshatin Mogil është 80% e punës e përfundumet, po është jo funksional. Pra ndaj me mundësi tona, kem kërku do mon projektin i cili ka kalu do mon për mes komunës Vitinjës dhe komuna ka pa dit firmen e cila ka instalu kanalizimin në vendbanimet e komunës Klëkutit dhe pritët në tarmon që të vendosin mënyrën se si ka qenë e precizume projekt dhe firma ta jep dëm shpërblimin pose të ndërhyjë në renovimin e kanalizimin. Ndoshta më do lidhë dhe me ndryqimin publik, e cë i ka dhe në fillim, do mund, ndryqimi publik nuk është në funksion, arsyja pse nuk është në funksion është se kemë borgjët të trashigura nga qeveria e kalume, e cila me bugjetin komuna e Klëkut nuk mund të i përbaloj. Me bugjetin, me planifikimin e bugjetit për 2015, do të bëjmë përpjekje dhe është planifikuar që të funksionalizohet ndryqimi publik, në njërë që të rritët siguria në vendbanimet e komunës e Klëkut. Do më honë është borgjë shumë i madhë, është nëbi 30.000 euro. Dhe kjo është pamëndësi për bugjetin aktual të komunës Klëkut. Htela sam da vas pitam, vaša opština ima zaista kapacitete te turističke i kakvo je stanje u turizmu? Da li se tu nešto novo radi? I da li vi uopšte imate kao opština tu ekonomsku strategiju za razvoj? Da li ste vi donali neku novu ili nastavljate tu ekonomsku strategiju koja je donešena 2010. godinu s pomoću UNDP-a? Može li neko to da nam kaže? Što se tiče turizma, kod nas, ja sam imao puno razgovora sa direktorima tih centra. Oni, kad je u pitanju banjski turizam, oni misle samo na lečenje pacijenata, a nisu toliko otvoreni za dolazak turista, jer oni misle samo da grade objekte i da primaju ljude da se leče tu. Imali smo mi jedan projekat, hteli njih da edukujemo da se oni otvore prema sportsko-rekreativnom turizmu. I, nažalost, taj projekat nije prošao, oni su bili spremni. Opština je donela 2012. mislim, i boravišnu taksu, gde su oni trebali da plaćaju oko 30 centi i nikad ta uredba se nije poštovala, a opština Klokot još nije donela, mislim, nova garnitura nije donela još novu strategiju razvoja, znači koristi se ta stara iz 2010. koju je UNDP radio u to vreme. Dobro, izvolite. Ja ću oko te boravišne takse, znači u toku smo pripremanja dokumentacije, nadamo se da će da na sledećoj sednici, to je oktobra meseca, donesemo pravilnik o naplaćivanju tih taksi i odluku o naplaćivanju tih taksi i na taj način povećati naš budžet i smanjiti, naravno, dug stari. Je li istina, gospodine Nojkiću, da se kirija, godišnja kirija za zgradu u kojoj se vi nalazite, da godišnja kirija iznosi 50.000 eura? Ne, ne. Mi ranije smo... Pa,
Da, pa da, za obe zgrade, ovako, mi smo do juna meseca bili smešteni u dve zgrade, znači pod kirijom, negde mesečno je iznosilo oko 3700 eura. Kada to sve kupite, doći će tu negde približno. To je tri kuće za nezbrinute, za siromašne, je li tako? Plaćali smo kao na Manhattan. Da. Da, dobro. Izvolite, gospodine Ahmeti. Ndo është ta më ndërlijë dhe më në objektet e komunës Klëkutit, e cej ka dhe në fillim dhe më në që nga ordhja në pushtet, kem bo përpjekje të kalimit e kësaj gjendje tronë cëla ka qenë me objekte, se kem qenë fizikisht me dy objekte ndora, dhe kjo ka qenë përpjekja e arsyshme dhe kem arri qëlimin, në objektin cilën kem qenë, objektin bazë, objektin nëmër një, ka qenë qiroja shumë e modhe e papërballueshme. Dhe me marveqin cilën kem bo me Ministrinë Mërqenës Sociale, kem të i kalu do mon këtë problem dhe jem në objektin tjetër, i cili muj me thonë që nuk i plëcën prap kushtët, nuk jem gjendje të mirë, po arsyja vetë me që kem dollë dhe që kem bo përpjekin është që të ikim qirasë e mojët cila ka qenë mbi 2500 euro. Prap jemi do mon me dy objekte fizikisht ndora, po qirasë e mojët i kem ikë dhe kjo ka qenë qëllimi jo. Po, do shta më ndërlijë se është projekt do më një Komisionit Evropian, objekti cili është në përfundim e sipër, po arsyje pse kanë ngejtë punët janë arsyje të ndërimit cili ka shku në 2-3 dur, dhe kjo është një arsyje cila duhet të bëjmë përpjekje, të intervenojmë të do më në të Ministrija po Shtetë Lokal, mënyrë që të kalohet kjo gjendje, dhe përfundimisht të zgjidhë probleme objekte, dhe nuk ka objekti shumë punë, punët janë domon në përfundim e sipër, kem lajme që do të fillojnë me punu, po mbetet e shije tash. Edhe pse jem në objektin, domon në objektin cilin kem dalë, jem përkohësisht aty, unë është domon objekti mirëqenjes sociale aty, dhe kjo është në gjithë. Hvala. Jedan od problema koji je također istaknut 2012. godine bio je taj problem neregistrovanih vozila, odnosno nemogućnosti da ljudi registruju vozila na kosovske tablice. Može neko od vas, mislim možda i nije pitanje za vas, ali živite tamo pa vidite šta se dešava, da li su ta vozila registrovane ili imaju još uvek onih sa onom tablicom privremenom ili su te registracije završene. Mislim, ako može neko, ako ne može... Pa evo, ja ću samo kratko, dobro rekao ste da mi nismo kompetentni možda da o tome pričamo, međutim i mi se suočavamo kao i svi Srbi ovde na Kosovu i mi se suočavamo sa tim problemom. Normalno da ima tih registarskih tablica koje su i dalje na RP, mi smo nekako prirodno vezani za južni deo Srbije, dakle za Vranje i okolinu, međutim gledam primer mog komšije, neću dalje da zalazim, on je od ove godine odustao od duple registracije vozila, dakle imao je vozilo registrovano i na KS tablicama i na tablicama u Srbiji, na tim gnjilanskim tablicama. Međutim, odustao je iz razloga jer je previsok namet, finansijska sredstva nije mogao da izdrži to sve. Dakle, pa je pitanje se odnosilo na onu preregistraciju, ako se sećate, koja je najviše bila problematična upravo kod vas i u Kosovskom Pomoravlju. Mislim, to sam pitala, ali ako ne znate ništa o tome, nije važno. Verovatno će se... E, sada jedno pitanje, nemojte da me shvati neko da pitam politički, ne pitam, znači pitam da li od ovo što se još uvek nije formirala vlada na centralnom nivou, ni skupština, kako se to odnosi na funkcionisanje opština? Da li primećujete tu probleme, da li škripi nešto u vašem radu zbog toga što nemamo formirane centralne institucije? Izvolite. Pa ne samo u opštini Klokot, to je, ja mislim, primjer i na celom Kosovu. Dakle, čekamo, nadamo se i evo... Kažem, ne bi bilo loše da se što pre formira vlada, da se što pre uspostave institucije koje i sada funkcionišu u tom tehničkom mandatu, međutim, eto, nadam se pre svega za opštine sa srpskom većinom, mi željno i čekujemo formiranje zajednice srpskih opština, dakle, ali će sve to doći nakon formiranja vlade Kosova i nakon svega onoga, dakle, potrebno je da se što pre formiraju centralne institucije i vlada, pa da bi se nekako normalnije krenulo i radilo. Izvolite. Nisam pitala je mlade koleginice, ili nešto želite? Ne. Dobro. Evo, ja ću da je onda još jedno pitanje.
Pa evo, Anđelka, ja bih sugerisao, mi smo malo pričali o banjskom turizmu, međutim, nekako zapostavljamo poljoprivredu, a zna se da je opština Klokot, pored banjskog turizma, izuzetno poznata i po poljoprivredi, i po poljoprivrednom zemljištu i poljoprivrednim proizvođačima koji žive na teritoriji naše opštine. Dakle, jedan od fokusa lokalnog rukovodstva jeste i na poljoprivredi. Dakle, poznato je da, kao što rekoh, kod nas žive izuzetno poznati, jaki poljoprivredni proizvođači, da je kod nas, hajde da sada kažem, pošto je vreme spremanja zimnice, da je paprika kod nas nekako najbolja, najkvalitetnija. I evo ću samo da našim gledalcima otkrijem da u saradnji sa Departmanom za poljoprivredu planiramo da tokom ove zimske sezone, kada je najmanje posla na poljoprivredi, da ćemo naše poljoprivrednike pokušati da edukujemo na raznoraznim seminarima, kursevima koje će lokalna samouprava organizovati sa određenim nevladinim organizacijama koji se bave tom edukacijom. Imate to već nešto urađeno ili? Izvolite. Pa u pripremi je, evo ja sam već otkrio da je fokus naš, dakle, i na poljoprivredi, na svemu. A evo, direktor Hidajet je jedan od, ajde da kažemo, ne samo izuzetno kvalitetnih direktora u našoj opštini, nego je i vrstan proizvođač, povrtar, bavi se proizvodnjom paprika, pa možda je on mogao da malo nešto više kaže o poljoprivredi. Izvolite, gospodine Ahmeti. Je li nešto? Ndoshta mund të lidh pak më herët që e përmend domon transparencën e komunës Klokutit, edhe pse miki domon sun dhash përgjigje, se për këtë transparencës komuna Klokutit është shumë transparente ndaj qytetarëve, se për këtë konkurse, debateve publike, në dy gjuhët. Ndoshta mund të lidh domon me ligjin mbi respektimin e gjuhës, komuna Klokutit domon me një lëmtim që e bën tash së fundi, u zgjedh komuna e parë sa i përket respektimit të dy gjuhësisë brenda komunës së Klokutit. Dhe do shta më ndëllidh pak me bujtësi një saj përket komunës Klokutit. Në përgjithësi do më në kryesisht qytetarët e komunës Klokutit mirë në bujtësi. O është do më në një orë në atë region komunës Klokutit saj përket bujtësis. Po reflektimi i qeverisë qendrore është edhe tek ne, për shkak se bujtësit do më nuk mund të përfitojnë ndo një subvencion deri sa të formohen institucionet. Dhe në momentin që formohen institucionet, atëherë bëhet te kalimi i gjendjes së rëndë e cila mbizdetron tek bujqit, dhe presim që së shpejti të formohen institucionet në mënyrë që të reflektoj pozitivisht edhe në pushtet lokal, domthonë tek ne. Hvala, možete za kraj neko da mi kaže od vas kakav je sastav opštinske skupštine, koliko imate odbornika, ko čine većinu i kako tu funkcioniš, imali problema sa donošenjem određenih odluka i tako dalje. Opet je gospodin Ahmeti, nekako ste vi ovaj najviše pitani danas. Sa për këtë kësaj, domon kjo regulohet në basë ligjit për veqëvrisë lokale, numri caktumë është domon 10.000 banorë është 15 delegat, kjo është domon në komunë në Klokutit. Reflektimi delegatëve është domthonë pluralist, kemi nga gjitha subjektet politike aty, po shumica domthonë edhe koalicionet pas zgjedhore të cilat janë bën mes listës Srpska, LDK-s dhe Aleancës. Besoj që nuk ka probleme në numrin, ka një debat mirë dhe qëndosh sa i përket çështjeve të cilat kanë bënë me qytetarët, është një debat kualitativ, mendoj se është një opozitë shumë e mirë, dhe roli opozitës është konstruktiv, mënyrë që të ngrisim cilësi ndaj qytetarëve. Aliansa za Novo Kosovë ili Aliansa za budućnost Kosova? Aliansa za budućnost Kosova. Aliansa za budućnost Kosova. Ramuša Kredina, je li tako? U redu. Želi još neko nešto da kaže od vas? Da smo propustili nešto? Pa to bi. Ako niko ništa ne želi, ja bih vam se zahvalila što ste bili danas u Medija centru. Hvala vam. Mi ćemo posle ove debate uraditi transkript koji će se prevesti na albanski jezik i bit će prosleđen na preko 2000 adresa medija, vladinih i nevladinih organizacija. Ja vam želim uspeha u radu, posebno gospodinu Nojkiću, da taj budžet
malo popravi. Vi ostali se nekako snalazite, šalim se malo, naravno, želim vam puno uspeha u radu i kako vama, tako i vašim građanima. Hvala vam lepo i doviđenja.